Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, Mladen Ivanić, sudjelovao je u Briselu na sastanku lidera europskih narodnih stranaka uoči samita Europske unije. Upoznao ih je sa aktivnostima koje su vođene na usvajanju zajedničke izjave o opredeljenosti naše zemlje za europske integracije, te o procesu formiranja novih vlasti koje će voditi reforme na europskom putu zacrtane sporazumom o stabilizaciji i pridruživanju. Sporazum bi trebao stupiti na snagu za 3, odnosno 4 mjeseca, 7 godina nakon potpisivanja. Predsjedavajući Ivanić u Briselu je izrazio očekivanje da će Evropska unija konkretnim mjerama podržati i ohrabriti BiH na putu ka sticanju statusa kandidata. Istakao je da su se domaće vlasti, prihvatajući novi pristup Evropske unije, obavezale za provođenje reformi. Osnovni sadržaj treba biti stvaranje boljih uslova za investicije, za ekonomsko ulaganje i brže i efikasnije donošenje odluka. I moja namjera jeste da zamolim njih da, kad se jednom usaglasi program reformi, dođe i neka nagrada da vlasti i narod, građani Bosne i Hercegovine dobiju nagradu za reforme koje provode, jer će biti u pitanju bolne i vrlo teške reforme. To će biti vjerovatno dva oblika, jedna je podrška budžetima, a drugo je neki od ozbiljnih infrastrukturnih objekata, i to je stvar koju se ja zalagam. Među 10 ciljeva zacrtanih u sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju, na prvom mjestu je jačanje demokratije, a onda saradnja u svim oblastima, među kojima se posebno ističu trgovina i ekonomija. Za razliku od drugih zemalja Balkana, istočne i centralne Europe, sporazum za BiH sadrži i klauzulu koja kaže da naša zemlja ima perspektivu članstva u Uniji. Tamo nije bilo obećanja o članstvu u Evropskoj uniji, to obećanje, pa onda i samo članstvo je došlo nešto kasnije. Jer kod nas postoji perspektiva članstva i ona je navedena u samom tekstu sporazuma. Aktiviranje sporazuma očekuje se u junu ili julu. Tek tada našu zemlju čeka veliki i težak posao. Od pomoći će biti iskustva Hrvatske, ali i Srbije, koja je na evropskom putu otišla mnogo dalje od naše zemlje. Bosna i Hercegovina ima puno toga još da uradi, posebno u efikasnosti institucija koje bi mogle da apsorbuju sve ono što je propisano sporazumom o stabilizaciji i pridruživanju, da bi mogla na svim tim područjima i da implementira zakonodavstvo koje bude preuzimala i regulative iz evropske prakse. Puno smo prilika, nažalost, prokockali, puno kredibiliteta izgubili, puno konkretnih stvari izgubili. Ja mislim da ova prilika neće biti tretirana kao do sada, bez obzira i na neke blokade koje vidimo, nažalost, su slijedile dan vremena nakon stupanja na snagu sporazuma. Vjerujem da ćemo se svi skupa uzbiljiti. Posebna pažnja pridavat će se monitoringu procesa. Mehanizam za praćenje procesa činit će mješovito vijeće za stabilizaciju i pridruživanje, odbor i 7 pododbora, čije će formiranje biti jedan od prvih zadataka nakon stupanja sporazuma na snagu.